prigodom jedne vojničke svečanosti u Mostaru predao je poglavnikov izaslanik vitez inženjer Frković zastavu proslavljenoj Hrvatskoj 369. pukovniji. Ovu zastavu poglavnik je odlikovao i zlatnom kolajnom za hrabrost u znak priznanja za sva djela te pukovnije na istočnom i domaćem bojištu. Poglavnikov izaslanik predao je tom zgodom odlikovanja i pojedinim junacima.